2,5 miliona maraka planirano je iz budžeta opštine Gradiška za obrazovanje. Veći dio novca biće usmjeren na stipendiranje 161 studenta. Njima je obezbjeđeno 10 mjesečnih stipendija u iznosu od po 120 maraka. Jedan dio ide na stipendije, a drugi za pomoć studentima u toku, to su takozvana sredstva rezerve, gdje se znači za određena studijska putovanja, izradu diplomskih radova, određene takmičenja, naučne radove, isto tako uputi pomoć, a isto tako i studentima koji se nalaze u teškoj materijalnoj situaciji, čiji roditelji ne mogu isfinansirati školovanje, znači uskoči se nekom simboličnom pomoći od 200 do 500 maraka, sve zavisi od situacije. Taka stipendija bila opštinska, ministarska, mnogo znači. Posebno nama studentima, iako možda zvuči kontraverzno, ali i studentski život, odnosno akademski život, iziskuje mnogo troškova, tako da bilo kakva novčana pomoć je zaista dobrodošla, a nekako najbolji način da uložite novac jeste da ga uložite u nauku i obrazovanje.